Sportski savez opštine Odžaci ove godine organizovao opštinsko takmičenje seoske igre na terenima Sportsko-rekreativnog centra Šumice u Odžacima u okviru manifestacije Dani crvene okose boginje. Ni veoma toplo vreme nije sprečilo učesnike da pokažu spretnost, veštinu i snagu i u fer i sportskoj atmosferi bore se za što bolji plasman svojih ekipa. Danas imamo 4 ekipe na takmičenju u opštini Odžaci, ekipe iz Karavukova, Brestovca, Gračaca i iz Miletića. Ovo su drugi put se kod nas održavaju seoske igre. Prvi put su bile u Karavukovu prošle godine, koje su bile vrlo lepe i evo, zahvaljujući tome dobili smo i regionalno takmičenje koje će se održati 20. augusta u Karavukovu. A danas smo ovde da vidimo ko će od naših se plasirati za to. Seoske igre Sportskog saveza Srbije zagazile su u četvrtu sezonu kroz koju će proći više od 5000 takmičara. Na manifestaciji koja budi sela i promoviše sport, rekreaciju i druženje, do sada je bilo 10 sportskih disciplina, a ove godine je uvedena i 11. trčanje u džaku. Krenuli smo od 4 ekipe ove godine, tačnije 4 opštine, ove godine učešće uzelo u sportskim igrama, tačnije seoskim igrama Sportskog saveza Srbije 34 opštine. Trenutno su do kraja jula, dakle, su nam sve opštinska takmičenja, nakon toga prelazimo na regionalna takmičenja gde ćemo imati 5 regiona, najbolje 2 ekipe sa svakog regiona će se naći na republičkom finalu koje je na programu zadnjeg vikenda avgusta i moguće da će biti ovde u susednom Somboru, dakle, republičko finale još uvijek nije, da kažemo, 100%, ali verujemo da hoće. Ono što privlači veliki broj takmičara, dakle, iz godine u godinu, jeste ta prva nagrada na republičkom finalu, a to je teren za selo koje osvoji, dakle ekipa sela koje predstavlja dobija teren za rukomet, izgradnju terena. Važno je da se što veći broj ljudi rekreativno uključi u seoske igre i da, što kaže, malo se opuste i prepuste zadovoljstvu i sportu koji se organizuje u njihovom lokalu. I veliko mi zadovoljstvo i želja da jedan od tih terena na finalnom takmičenju koje će biti krajem augusta završi u Vojvodini. Da li će biti u Odžacima ili nekom drugom selu, svejedno, samo neko ostane na teritoriji Vojvodine. Na kraju takmičarskog dana dobili smo ekipu koja će opštinu Odžaci predstavljati na regionalnom takmičenju. Srpski Miletić je posle osvojene titule pobednika lane na seoskim igrama u Karavukovu ponovio uspeh drugu godinu za redom, zauzevši prvo mesto ispred Bačkog Gračaca, Karavukova i Bačkog Brestovca, koji su tim redosledom rangirani od drugog do četvrtog mesta u konačnom plasmanu. A ovako, ako mi dela, mislim da smo jedna od mlađih ekipa. A pošto je subota i radni dan, ono, mnogo ljudi je zauzeto, ali ono, potrudit ćemo se. Šta je, u čemu ste najbolji? U čemu smo najbolji? Pa mislim u obaranju ruke i bacanje kamena s ramena. A ostale discipline? E, u ostalim disciplinama ćemo se borimo. Miletićani su bili najbolji u bacanju kamena, obaranju ruke, nadvlačenju štapa, šahu i dosta bodova su osvojili u ostalim disciplinama, tako da im je zasluženo pripao pehar za prvo mesto. Sportski savez opštine Odžaci je pehare također dodelio drugoplasiranoj i treće plasiranoj ekipi.